لله رب العالمين وافضل الصلاة وتم التسليم على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زهر بفضل الله جل شانه إذا نسم صلوات سلام نبسطني الله وبسطنيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاج أزيشني الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji se druže sa Allahom subhanahu wa ta'ala knjigom. Draga braćo, mi kao što znate, nastavljamo i večeras sa našim druženjem, sa ovom velikom, uzvišenom, kuranskom surom, surom Al-Kahf. Ovo je naše treće predavanje i u prošlom predavanju smo počeli da tumačimo ajet po ajet. Još uvijek smo u uvodu ove kuranske sure, gdje slobodno možemo da kažemo da prvi 8 ajeta ove sure je kao jedan uvod za sve one ajete, posebno za sva ona kazivanja koja će doći, koja će se spomenuti u ovoj kuranskoj suri. Pa zato da se prije svega prisjetimo i podsjetimo na one stvari o kojima smo govorili u prošlom predavanju. U prošlom predavanju smo, tumačujući prvih 5 ajeta ove kuranske sure, spomenuli ukratko između ostalog i podsjetili se na blagodat Kur'ana, na blagodat objave Kur'ana i da je to najveća blagodat koju nam je Allah subhanahu wa ta'ala podari. Kao što smo spomenuli i vidjeli da je sama svrha objave Kur'ana da su to dvije stvari. A to je da Allah subhanahu wa ta'ala zastraši i da obraduje. Da zastraši one koji neće da vjeruju i da zastraši griješnike i da obraduje i podstakne oni koji čine dobra djela i koji žele da čine dobra djela. Draga braću, ovo je princip Kur'ana. Ovo je kuranski princip. Zato nigdje nećete vidjeti u Kur'anu da se spomenu ajeti koji govore o džahnemu, a da se ne spomenu ajeti koji govore o džennetu. Niti da se spomenu ajeti koji govore o džennetu, a da se ne spomenu ajeti koji govore o džahnemu. Nigdje to tako nećete naći. Zato što je, kao što smo rekli, princip Kur'ana da zastraši one koji neće da vjeruju i da obraduje one koji vjeruju i koje čine dobra djela. I zato pogledajte pogrešno razumijevanje nekih ljudi koji kažu Kur'an samo zastrašiva, samo džahnem, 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 ništa drugo. Koji kažu i misle da Kur'an samo zastrašuje. Međutim, dok je stvarnost nešto sasvim drugo. Međutim, ljudi kada su srca mrtva, kada su srca u zabludi, onda neće da vide ono što je pred njihovim očima. Poslije onog prošlog predavanja, u prošlu subotu, naišao sam na jednu čudnu stvar. Na jednu čudnu stvar koju sam vidio u svom životu, a vezano je za ovo. Nešto sam tako gledao i naišao sam na predavanja od jednog kršćanskog misionara, arapskog, egipatskog, jer znate da u Egiptu ima dosta kopta, oni su svi kršćani pravoslavci. I ima jedan, tamo među njima posebni, jedan veliki šeitan. Zove se Zekerija Butros. Zekerija Butros, jedan kršćanin, koji drži emisije i predavanja o tome kako u Kur'anu ima kontradiktornosti, kako je Kur'an neispravan i tako dalje. Na arapskom jeziku normalno. Međutim, sada sam naišao na jednu emisiju, gdje je voditeljica, jedna žena koja je pokrivena. Znači, kad je vidiš, pomisliš da je muslimanka. Znači, pokrivena hijab, isto kao što muslimanke nose. I mislio sam na prvi pogled da nije to neka rasprava. Međutim, ustanovilo se da je to žena koja je bila muslimanka, koja je prešla na kršćanstvo. Da je to bila žena muslimanka koja je prešla na kršćanstvo. I ona tu spominje i govori o tome kako je prešla na kršćanstvo i kaže, ja sam bila vjernica. Klanjala sam, učila sam Kur'an. Međutim, kaže, Kur'an samo zastrašuje. Kaže, Kur'an samo zastrašuje, zastrašuje, zastrašuje. Međutim, kaže, dok sam u kršćanstvu, našla, kaže, ljepotu. Našla sam ljubav.
našla sam, znači, nema nikakvog strašenja. Znači, sve samo tako fino. Pogledajte, subhana, ljudi koji razumiju arapski jezik, znači, oni kada čuju ona lijepa učenja Kur'ana, onih učača, pogotovo oni egipatski učača, najljepši učači su učači iz Egipta. Pogledaj, znači, oni to učenje mogu da razumiju. Ne znači kao mi koji ne znamo arapski jezik, kojima je potreban prevod u većini slučaja, on to razumiju. Međutim, kada su srca slijepa, pogledajte sa kakvom stvari dolazi. Kažu, Kur'an samo zastraši. A gdje će to naći? Gdje je to našla kur'anski ajet? Gdje je to našla mjesto u Kur'anu da Allah Đelešanu zastrašuje, a da se odmah ne spominje, da se ne spominje tebšir, odnosno radosne vijesti za one koji vjeruju i koja čine dobra djela. Međutim, to je kada je srce u zabudi. I zato, draga braćo, znači ovaj princip je nešto također što treba da se nađe u životu onoga i u praksi onoga koji poziva Allah subhanahu wa ta'ala. Mi smo ponekad svjedoci neki ljudi koji samo zastrašivaju. Znači, njemu nije bitno ko je njemu došao i kakav je. Da li je taj čovjek koji ustraje na grijesima ili čovjek koji hoće da se pokaja Allahu subhanahu wa ta'ala, on samo zastrašuje. Međutim, dok drugi su otišli u drugu krajnost i njima kakvi god ljudi da dođu, oni samo govore dobro je. Ovaj da ne znam da je kakav razvratnik, zinalučar, kod njih, dobro je to. Allah dželle šanu prašta. Ne, draga braćo. Princip Kur'ana jeste, znači, jedna i druga stvar da se nađe. Tako isto u praksi, kada pozivamo Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato, na primjer, ako nam dođe čovjek, pogledajte, kod nas nije kao u kršćanstvu da ljudi ne znam kakav grijeh učine, znači, odu, ispovjede se i svim grijesi budu oprešteni. Da piju, da ubijaju, da zinaluče, znači, samo dođu minuta koja i svim je to oprešteno. I zato kažu naše, kaže vjera milosti. Jer šta god da uradi, njemu se prašta. Međutim, u islamu, ako nam dođe neko koji je na uzbila i tala razvratnik i čini grijehe, čini blud, čini zinaluk, ponosi se sa tim, ustrajen je na tome, znači nije, kad mu se kaže boj se Allah, to Allah Đelešanu zabranio, on ništa, on ustrajen, hoćeš njemu reći, dobro, Allah Đelešanu prašta, samo tako dalje čini. Ne, imamo ajete, imamo hadise u kojima se govori o načinu kako će biti kažnjavani oni koji to čini. Kada kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg smo više puta spomenuli, kojeg je zabilježio imam Buhari u svom sahihu, od Samure ibn Džunduba, kaže, vidio sam građevinu, kaže, poput tanur, kaže, poput lonca nekog. Kaže, dno je široko, a vrh je uzak. Dno je široko, vrh je uzak. Kaže, ispod toga, kaže, je tavakadu tahtahu nara, kaže, ispod toga je vatra. Ispod toga je vatra. Svaki put, kaže, kada se ta vatra pojača, oni koji su unutra, a kaže, unutra su ljudi koji su goli. Muškarci i žene koji su goli. Kaže, svaki put kada se vatra pojača, kaže, oni samo što ne izađu gore. Ali kaže, ne mogu da izađu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao, a ko su to? Ko su ti koji će tako biti kažnjavani? Pa mi je bilo rečeno, humuzunatu. To su oni koji čine zinaluk. Humuzunatu, to su oni koji čine zinaluk. I u takvom slučaju, takve stvari iznosimo onima koji su ustrajni na tim grijesima. Međutim, s druge strane, kada čovjek hoće da se pokaje, i dođe, ne zna sa kakvim grijesima, hoće da se pokaje, međutim, pita se, ima li nadje za mene? Pogledajte i razmislite o ovom kuranskom ajetu. Gdje Allah Đalešanuhu kaže, Kul, ja ibadija alladhina asrafu ala anfusihim. Reci, naredba poslanik sallallahu alaihi wa sallam, reci, o moji robovi koji ste pretjerali u griješenju prema sebi. Pazi, ne samo o moji robovi koji ste se ogriješili prema sebi, o moji robovi koji ste pretjerali u griješenju. Jer kuranski izraz esrefu, znači pretjerati u nečem. Eznebu je učiniti grije. Međutim, esrefu znači pretjerati u nečem. Ovdje se misli pretjerati u grijesima. O moji robovi koji ste pretjerali u grijesima. La taknetu min rahmetillah. Nemojte gubiti nadu Allahu milost. La taknetu min rahmetillah. Nemojte gubiti nadu Allahu milost. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah prašta sve grijehe. Innahu huval ghafurur rahim. On je onaj koji prašta i on je onaj koji je milostiv. Pogledajte, draga braćo, u kuranskom ajetu, Allah Đelešanu ne kaže, ovi koji se Allaha bojite, ovi koji ste pravi mumini, ovi koji ste pravi muslimani, ovi koji ne činite širk, ovi koji ste na tevhidu, ovi koji ste bogobojazni, ne mojte gubiti, ne, nego ovi koji ste pretjerali u griješenju. Pogledajte kuranskog principa. Pogledajte Allahove Đelešanu u milosti. Pogledajte Allahove Đelešanu u milosti, koja je toliko široka da se ništa ne može obuhvatiti. Tu širinu Allahove subhanahu wa ta'ala milosti.
Znači, to je jedna stvar koja je potrebno znati. Također smo se u prošlom predavanju dotakli jedne druge stvari, a to je govor o Allahu subhanahu wa ta'ala bez znanja. Jer vidjeli smo kako Allah dželle šanuhu je ukorio kršćane, na koji način je ukorio, koji kažu da Allah subhanahu wa ta'ala ima dijete. Međutim, ne samo kršćani, nego sve one vjere, ideologije i pravce koji kažu da Allah ima dijete. Pa je za vrijeme objave Kur'ana, između ostalog, bilo su arapska plemena koji su govorili da su meleki, da su Allahove kćerke. Pa imamo kršćane, imamo židove. Taj kuranski ajet obuhvata sve. Međutim, Allah dželle šanuhu spominje zbog čega i koji, pa kaže malahum bihi min ilm. Oni nemaju znanja u tome što govore. Wala li abaim, niti oni, niti njihovi preci. Keburat kelimatan takhruju min afahim. Kako samo velike riječi izlaze iz njihovih usta. Što znači, draga braćo, da i mi trebamo da vodimo računa šta izlazi iz naših usta. Ne smije čovjek ni jednu riječ da kaže. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će čovjek reći jednu riječ. Dobro poslušajte ovaj hadis. Da će čovjek reći jednu riječ koja će izaći iz njegovih usta, a da će radi nje biti bačen 70 godina u džahannam. Da Allah dželle šanuhu sačuva jedna riječ, nekoliko slova. Možda i nekoliko dijeli sekunde da izađe iz svojih usta, međutim 70 godina. Zbog čega? Zato što je ta riječ min sahatillah. Zato što je ta riječ navlači Allahu dželle šanuhu srđbu. A najgora riječ koja može izaći iz čovjekovih usta jeste da kaže Allahu subhanahu wa ta'ala ono što ne zna. Da kaže Allah dželle šanuhu propisao tako da se ibadeti. Kao što govore ljudi koji brane i odobravaju velike i mnoge novotarije. Koji kaže Allah je tako dozvolio da se obožava. Allah nije tako dozvolio da se obožava. Allah je dozvolio da se obožava samo onako kako ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obožavao. I nikako drugačije. I oni koji zastupaju druge stvari. To su oni koji govore o Allahu subhanahu wa ta'ala bez ilma. I zato pogledajte širk. Radi čega širk dolazi? Zato što ljudi govore o Allahu što ne znaju. Novotarije radi čega dolaze? Zato što ljudi govore o Allahu ono što ne znaju. I zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiba." A ko je veći nasilnik? Ko je veći zulumčar od onoga ko na Allah iznosi laži? Ko kaže Allah je ovo dozvoli, Allah to nije dozvoli. Ili Allah ovo zabrani, Allah to nije zabrani. Znači, draga braćo, ovo je velika pouka i velika poruka iz ove kuranske sure. U ostatku ajeta, iz ovog, kako smo rekli, uvoda, koji se sastoji od prvih osam ajeta ove kuranske sure, draga braćo, ostale su nam da govorimo o dvijema velikim stvarima. O dvijema velikim stvarima koje su, kao što sam rekao na početku, imaju velike, velike veze sa kazivanjima koje će doći poslije. Prije svega, šesti ajet ove kuranske sure, u kojem nam Allah subhanahu wa ta'ala govori o ličnosti poslanika. Poslanika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, kao poslanika i kao nekoga koji poziva Allahu subhanahu wa ta'ala. Ajet u kojem nam Allah subhanahu wa ta'ala govori o najvažnijem faktoru koji mora da se nađe kada neko poziva Allahu subhanahu wa ta'ala. A mi treba ovdje da znamo da svak onaj koji želi da bude na čemu je bio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, da mora također da poziva u sve ono što je pozivao poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Zapamtite dobro da svak onaj koji želi da bude na čemu je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem mora da poziva u ono što je pozivao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah 'ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Reci Muhammede, ovo je moj put kojem ja pozivam sa jasnim dokazima. Ja i oni koji me slijede. Ana wa man ittaba'ani. Ja i oni koji me slijede. Ja i oni koji me slijede pozivaju na Allahov put i pozivaju to sa pozivaju sa dokazima. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala u ovom kuranskom ajetu ove sure, sure Al-Kahf, govori o najvažnijem faktoru koji mora da se nađe kod onoga ili pojedinca, ili skupine, ili džemata koji hoće da pozivaju ka Allahu subhanahu wa ta'ala. A draga braćo, to je velika, velika, jaka želja prije svega da ljudi krenu pravim putem. Što znači da prije svega kod tebe mora da se nađe želja da želiš da ti ljudi krenu pravim putem. I da ti je žao, da se žalostiš zato što ti ljudi griješe, zato što su ti ljudi na nevjerstvu i tako dalje. Iako je u ovom kuranskom ajetu došao itab, ukor poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, zato što je poslanik sallallahu alaihi wa sallam u jednom momentu imao previše te žalosti za tim ljudima koji nisu krenuli pravim putem. Toliko
Da ljudi kada su ga gledali, da su mislili da hoće da se ubije. Da hoće da se ubije radi velike žalosti što ljudi neće da vjeruju. Pa mu Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِلَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَدَ الْحَدِيثِ أَسَفَا. U ovom kuranskom ajatu Allah dželle šanuhu kaže pa zar ćeš ti svisnuti za njima? Kod nas je prevedeno svisnuti za njima, بَاخِعٌ نَفْسَكَ. Mada se prenosi od velikog broja selefa, kao što je Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, da ova riječ bahi u nefseke znači ubiti se. Pa zar ćeš se ti ubiti? Zar ćeš se ti ubiti od žalosti? Od žalosti za njima. Ovdje bi mogli za njima bukvalno da prevedemo nad njihovim tragovima. Jer ala atharihim znači nad njihovim tragovima. Znači isto čovjek kada mu ode neko koga on voli, pa ostanu ti tragovi od tih ljudi. I onda on svaki put kada to vidi, sjeti se i teško mu je. Pa je tako poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada bi vidio kako ti ljudi odlaze, a ne žele da povjeru u istinu, bilo bi mu teško. Pa mu Allah subhanahu wa ta'ala kaže, zar ćeš se ti ubiti radi njih, zato što oni neće da povjeruju u ovaj govor. U koji govor? U Kur'an. Znači pogledajte u ovom kuranskom ajetu, koliko je bilo teško poslaniku sallallahu alaihi wasallam, zato što nisu ti ljudi htjeli da krenu u pravim putem. Koliko je bilo teško poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. I zato ćemo spomenuti sada nekoliko hadisa i sunnata poslanika sallallahu alaihi wa sallam, nekoliko događaja iz kojih ćemo vidjeti kako je poslanik sallallahu alaihi wa sallam pozivao. Iz tih događaja vidjet ćemo kolika je bila želja poslanika sallallahu alaihi wa sallam da ti ljudi krenu pravim putem. Ne samo da vidimo kako je, na koji način im je prilazio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ne. Nego kroz to ćemo vidjeti tu želju. Jer na što ćemo naići u tim događajima, vidjet ćemo da to čovjek ne može tako da učini ukoliko nema veliku, jaku želju. Pa ćemo vidjeti da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam pozivao ljude u skupinama, u grupama, da im je prilazio i govorio, o ljudi, spasite sebe od džehennemske vatre. Da je prilazio pojedincima, svojim prijateljima, da im je govorio, o ljudi, poziva vas Allahu subhanahu wa ta'ala. Da je dolazio ljudima na samrti i govorio im, reci la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dođe čovjeku na samrti i kaže mu, reci la ilaha illallah. Reci tu riječ, spasi sebe od džehennemske vatre. Pa su mu dolazili i nudili i žene i metak i govorili, hoćeš da budeš najbogatiji u Mekki, da ćemo ti da budeš najbogatiji u Mekki. Hoćeš da imaš najljepše žene u Mekki, da ćemo da imaš najljepše žene u Mekki. To kod poslanika sallallahu alaihi sallam ništa nije značilo. Pa tako zabilježi ima muslim u svom sahihu od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. Da kada je objavljen kuranski ajet wa anzira ashirataka al-aqrabin, i ti pozivaj svoju najbližu rodbinu. Jer način objave kuranski ajeta u kojima se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem naređuje dava, išao je postepeno. Znači prvo je bilo naređeno da poziva svoje bližnje, pa tako sve dalje. Pa prvo mu je naređeno bilo da poziva svoju rodbinu, svoju najbližu rodbinu. Wa anzir ashirataka al-aqrabin. Pozivaj svoju najbližu rodbinu. Pa kada je poslaniku sallallahu alaihi wa sallam objavljen ovaj kuranski ajet, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je izašao. Izašao u Mekku. I počeo da ljude poziva. Počeo ljude da poziva po njihovim očajima. Pa je govorio, o Benu, o sinovi Abdu Šemsa. A oni su se tu okupili. O sinovi Abdu Šemsa, enqidhu anfusaku minan nar. Spasite sebe od džehennemske vatre. Pa je govorio, ja Beni Abdul Muttalib, enqidhu anfusaku minan nar. O sinovi Abdul Muttaliba, spasite sebe od džehennemske vatre. Pa je sve tako po imenima zao. Pa je čak i svoju kćerku Fatimu i rekao je, o Fatima, spasi sebe od džehennemske vatre. Fa inni la amliku lakum min Allahi shay'a. Jer kaže, ja vam ništa kod Allaha ne mogu pomoći. Znači ja, što sam s vama rodbinski vezan, ja vam ništa ne mogu pomoći sa tim kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Fa inni la amliku lakum min Allahi shay'a. Jer ja vam, kaže, ništa ne mogu pomoći kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je bilo među njima oni koji su rekli, jesi nas radi toga zovno Muhammede? Propuo ti dan. Pokvario si nam dan radi čega si nas zovno. Pa Allah subhanahu wa ta'ala objavio suru, tabbet jada Abu Lahab. Propuo je Abu Lahab. Abu Lahab mu je rekao, jesi nas samo radi toga zovno? Jesam. Kaže, upropastio si nam dan, propuo ti dan. Pa Allah subhanahu wa ta'ala objavio kuransku suru, tabbet jada Abu Lahab. Znači, pogledajte. Pogledajte kako je poslanik sallallahu alaihi wa sallam pozivao. Pa je pozivu Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, taj ashab koji je najodabraniji od svih ashaba. Znači, najodabranija generacija poslije poslanika su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Među svim ashabima je najodabraniji Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu.
najodabranije Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu. I sada ćete vidjeti zašto. Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu je bio veliki drug poslanika sallallahu alaihi wasallam u džahilijetu. U periodu prije dolaska objave. I tako jedne prilike, kad je Ebu Bekr sreo poslanika sallallahu alaihi wasallam u Mekki, kaže mu, Muhammede, kaže, pa gdje si ti? Kaže, nema te u onim tvojim sjelima sa tvojim prijateljima. Kaže, ljudi za tebe svašta govori. Kaže, ljudi za tebe govori da grdiš naše bogove. Ljudi za tebe govori da razvajaš ljude. Da razvajaš porodice. Jer, znači, kada bi neko povjerovao, suprotstavio bi se drugom. Tako bi došlo do razdvajanja. Kaže, grdiš naše bogove. Razvajaš nas. Razvajaš Kurejšije. Je li to istina? Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jeste istina. Kaže, jer ja sam poslanik od Allaha. Fa inni rasulullah. Kaže, jer ja sam poslanik od Allaha. Wa ad'uuka ila Allah. I kaže, pozivam te Allah. Pogledajte. Malo prije smo vidjeli kako je poslanik alejhi salatu ve sellem okupljao je u grupama. Međutim, ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem prilazi pojedincu. Tako je poslanik prilazio pojedincima, tako su oni. I zato Ebu Bekr kad je primio islam, otišao je i druge je pozivao. Pa kaže, ja sam Allahu poslanik i pozivam te Allahu. Pozivam te da obožavaš Allaha jednog jedinog. Vakare alihi l-Qur'an. I poslanik sallallahu alaihi wa sallam mu je proučio nešto. Kur'ana. Pa Ebu Bekr odmah primio islam. I zato je posle toga poslanik sallallahu alaihi wa sallam govorio. Kaže, nikoga nisam pozvao u islam. Nikoga nisam. Ma da'autu ila l'islami ahadan illa kanet andahu kabuatun wa taraddud wa nadar. Illa Aba Bakr. Kaže, nikoga nisam pozvao u islam. A da se nije malo zamislio. Da nije malo ono ili odbio. Ili razmislio. Kaže, osim Abu Bakr. Abu Bakr, čim sam pozvao? A da'uke ila Allah. Pozivam te Allah, odmah prihvati islam. Odmah je povjerovao, odmah je izgovorio riječ šhadat, ašhadu an la ilaha illallah, wa ašhadu anna Muhammadan Rasulullah. Zbog čega? Zato što je Abu Bekr znao ko je poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Znao je da poslanik sallallahu alaihi wa sallam prije nego što je počeo da poziva, prije nego što mu je došla objava, da nikada nije lagao, da nikada nije ružno govorio, da je bio čovjek velikog morala. I ako nije lagao u nekim malim stvarima, kako da onda laže na Allaha subhanahu wa ta'ala? Kako onda da laže na Allah subhanahu wa ta'ala i da govori da je poslanik od Allah subhanahu wa ta'ala. I zato je odmah povjerovao. I zato je, zato što Ebu Bekr je bio prvi muškarac koji je prihvatio islam. Prvi muškarac koji je prihvatio islam bio Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu. I zato, radi tog, radi te da kažemo, zato što je bio među prvima, imao je posebnu odliku. I nad drugima sahabima. I nad Omerom radijallahu ta'ala anhu. I zato poslanik sallallahu alaihi wa sallam bi se ljutio, promijenilo bi mu se lice kada bi se Abu Bekr radijallahu ta'ala anhu naljutio. I zato je zabilježio imam Buhari u svom sahihu jedan događaj. Jedan lijep događaj, tako ću reći. Od Ebu Derde radijallahu ta'ala anhu. U kojem se spominje kako su se jedne prilike posvađali Ebu Bekr i Omer. Kako su se jedne prilike posvađali Ebu Bekr i Omer. Među Ebu Bekr i Omer su bili ljudi. Bili su ljudi, nisu bili. A osobina je ljudi, znači da nekad pogriješe, da se posvađaju i tako dalje. Međutim, gdje se ovdje vidi osobina mumina? Osobina mumina, osobina muslimana je da ne ustrajava na svom grijehu i na svojoj grešci. Nego kada vidi, kada mu se ukaže, da kaže svoje greške. Ja prihvatam i vraćam se. Pa jedne prilike se posvađal Ebu Bekr i Omer radijallahu ta'ala anhu. I kaže Ebu Derda, hadis u Buhari, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam je sjedio u mesjidu, kaže, žureću mu je dolazi Abu Bakr. Žureću mu dolazi Abu Bakr. I poslanik sallallahu alaihi wa sallam vidi, na kakav način i kakav dolazi Abu Bakr. I poslanik sallallahu alaihi wa sallam, čim ga je vidio, rekao, emma sahibukum faqad gamer. Kaže, čim je vidio Abu Bakra, rekao, emma sahibukum faqad gamer. Kaže, rekao je, ovaj vaš prijatelj se s nekim posvađao. Kaže, došao je, poslanio se s poslanikom sallallahu alaihi wa sallam i rekao mu, Allahu poslaniće između mene i sina Hatabovog, to jeste Omera, je, kaže, nešto bilo. Fesra'tu ilaihi. Pa sam, kaže, ja malo, ono, požurio prema njemu. Požurio sam, rekao sam, kaže, fesra'tu ilaihi. Pa sam, kaže, požurio prema njemu. Pa kaže, fesa'altuhu.
an yaghfir li wa an yastaghfir li fa aba. Pa sam ga kaže pitao da mi oprosti i da moli Allaha da mi za mene za oprosti. Ono, kad se ljudi posve pa kaže moli Allaha da mi oprosti. Pa sam ga kaže pitao da moli Allaha da mi oprosti, kaže fa aba, pa je odbio. To jest Omer se toliko naljutio, nije htio da učini istighfar za Abu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Pa je to bilo teško. Abu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Pa kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to čuo, poslanik mu je rekao: "Ghafarallahu laka ya Abu Bekr." Allah ti oprosti Abu Bekru. I ponovio poslanik sallallahu alejhi ve sellem to tri puta. Tri puta poslanik alejhi salatu ve sellem: "Allah ti oprosti, Allah ti oprosti, Allah ti oprosti." Međutim, Abu Omer radijallahu ta'ala anhu se također odmah povratio. Omer se povratio. Došao u kući da traži Abu Bekra, nije ga našao. I sad on odlazi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I dolazi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, međutim po vajhu yatama'ar. Dolazi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem Omer. A poslaniku sallallahu alejhi ve sellem se lice mijenja. Mijenja se od srdžbe. Zato što je nasrdio i nije htio da moli oprost Abu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Pa kada je to vidio Abu Bekra radijallahu ta'ala anhu, prepose. Abu Bekr kad je to vidio, prepose. Prepose da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne grdi Omera. Da ne kaže nešto Omeru radijallahu ta'ala anhu. Kaže fajatha ala rukbati. Pa kaže Abu Bekr odmah pao na svoja koljena. I rekao mu ja Rasulallah, o Allahu poslaniće. Inni kuntu azlam. Ja sam kriv. Allahu poslaniće, ja sam kriv. I to ponovio dva puta. Kaže ja Rasulallah, inni azlam, inni kuntu azlam. Allahu poslaniće, ja sam bio nepravedni. Ja sam bio. To jeste zato što sam prvi. Zato što sam prvi počeo. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je čuo to, kada je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo, rekao je samo: "Utruku li sahibi." Ostavite mi mog prijatelja. To jest nemojte srdit Ebu Bekra. "Utruku li sahibi." Ostavite mi mog prijatelja, jer kaže tako mi Allaha. Kaže kad sam vas pozivao, nije bilo ni jednog a da nije rekao kezebte, slabo si. To jest nije bilo ni jednoga a da nije posumnio i odbio moj davet na prvi, u prvi mah, kaže osim Abu Bekra radijallahu ta'ala anhu, fa innahu wasani bi ahlihi wa malihi, i kaže on me je pomogao sa svojim životom i sa svojim imetkom. Znači pogledajte. Pogledajte tragove Abu Bekra radijallahu ta'ala anhu. I ono što je ostavio za sebe, taj veliki ashab Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, taj veliki mujahid, taj veliki vladar, taj veliki pravedni vladar. Pogledajte te tragove koje je ostavio iza sebe. Te hadise koje je prenio od poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, vratite se. Kako ga je poslanik sallallahu alaihi wa sallam pozvao? Kako što, tako je bio. To je bio pravac. To je bio menhađ. To je bio način pozivanja kod poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Da prilazi pojedincima. Da kao što prilazi pojedincima, tako isto prilazi skupinama. Znači, ne da kažu ko što danas. Neki hoće da kažu, ma slušaj, ma nema gdje ćeš bala njemu govoriti, ovaj ću da sjediš sa njim, da njemu govoriš. Ma neki jadnik, neka fukara, jok, treba znači ciljat malo, odabranije ljude. Dobro, pazite znači, svakog treba ciljat. Nikoga ne smije, niko se ne smije ostavljati. Da ima neko da kaže, njemu neću govoriti o Allahu, njega neću pozivat, Allahu subhanahu wa ta'ala, da Allah dželešanu sačuva. I spomenuli smo kako je došao ajet koji se koji poslanik sallallahu alejhi ve sellem radi takve stvari, gdje su došli mušici i rekli: "Allahu poslanici, da mi sjedimo s tobom, a s tobom Bilal, s tobom Habab, s tobom Suhejb, ma daj, otjerajte iz svog međlisa i svog sjela, pa ćemo mi doći." Pa Allah subhanahu wa ta'ala objavio ajet sure Al-Kahf: "Vasbir nafsaka ma'a alladine yad'una rabbahum." Kaže: "Ti se čvrsto drži onih koji se mole svom gospodaru jutrom i večeri." Ti se čvrsto drži. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem je svakog pozivao ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Od pojedinaca, do skupina, do uglednika, do siromašnih. To je bio način pozivanja poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I draga braćo, to i mi učimo. Znači, zato ovo spominjemo. Da i mi isto ga uzmemo pouku, da poruku, da naučimo. Da ako hoćemo da budemo na čemu je bio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, da i mi moramo da sa tom velikom ženjom da pozivamo. Zar može neko od nas da ima svog prijatelja koji ne klanja ili čini neki haram, a da bude sasvim normalan prema tobi. Da ne kažeš svom bratu, slušaj, Allah dželešanu ti to naredio. Normalno, polako, postepeno. Da mu ne kažeš, hajde na predavanje. Da mu ne kažeš, hajde ovo poslušaj predavanje. Hajde ovo poslušaj knjigu. Da mu ne kažeš, Allah naredio da se klanja. Draga braćo, ne može biti čovjek tvrditi da je na onome na čemu je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a da bude hladnokrvan.
da bude sasvim ono normalan. Eto ja klanjam ovi tako. Allah je znači. Dobro. Međutim, pogledajte kolika je poslanikova sallallahu alejhi ve sellem želja bila. Da je toliko tuge da su ljudi pomislili da će, da hoće da se ubije. U tolikoj tuzi je bio zato što ljudi odlaze. I zato kaže šejh Džemaluddin al-Kasimi u svom tefsiru Mahasim ta'vil, kaže, wasalta ila halatin. Tumačo vajet. Kaže, došao si do stepena. Da si bio u takvom, da kažem, u takvoj tegobi. Da bi su ljudi pomislili da ćeš se ubiti radi onoga što su vidjeli od tvojih osjećaja, od tvojih pokreta i tako dalje. Međutim, u ovom kuranskom ajetu se ne kritikuje poslanik sallallahu alejhi ve sellem u smislu da se kaže, nemoj nikako imati želju da ti ljudi krenu pravim putem. Ne, nego nek bude umjereno. Ima ni veliku želju, ali neka to bude umjereno. Ako neko neće da krene, pa to je Allahu dželle šanu odredba. Allah dželle šanu najbolje zna. Jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala, "Walau kana fihim khayran la asma'u." Da u tim ljudima ima hajra. Da oni hoće da budu pravi muslimani. Allah dželle šanu bi dao da oni čuju. Allah bi dao da oni čuju da to uđe u njihova srca. Međutim, Allah dželle šanu nikome nepravdu ne čini. I ti ljudi što su ostali u zabludi. Ti ljudi što su ostali u zabludi, ostali su samo zato što su zaslužili tu zabludu. Pa tako, draga braćo, isto tako, poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozivao svog amidžu Ebu Taliba. Ebu Taliba koji je pomagao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Koji mu u nekim momentima bio jedina podrška. Jedina podrška u nekim momentima poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je bio Ebu Talib, njegov amidža. Koji je uzeo brigu za poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nakon smrti njegovog dede, poslanikovog dede Abdul Mutaliba. Kad je umro Abdul Mutalib, brigu za poslanika sallallahu alejhi ve sellem uzeo Ebu Talib. Međutim, iako je pomagao, iako je odvraćao mušrike da ezijete poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nikada nije prihvatio islam. Nikada nije prihvatio islam. Zbog čega? Zato što se bojio da će ga ljudi ono ismijavati od toga. I zato u jednim svojim stihovima kaže, jer su Arapi bili bjesnici tada, kaže da se ne bojim toga da će ljudi me grditi i opsovati. La wajattani li dhalika samhan mubina. Kaže, vidio bi me kako se odazivam tome. To jeste kako se odazivam vjeri Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I zato vidjet ćete u nekoliko hadisa, u nekoliko predaja, kako mušrici, kada bi im ono došla tegoba od poslanikovog sallallahu alaihi wa sallam poziva, kako su išli Ebu Talibu i njemu se žalili, njemu se jadali. I govorili mu, pa znaš šta radi Muhammed, radi to i to, znaš šta radi Muhammed, radi to i to, znaš šta radi to i to. A nisu mogli da ga odvrate zato što mu je Ebu Talib bio zaštita. Pa je tako zabilježio imam Tabarani u svom dijelu Mu'adžemu al-Ausat od Aqila ibn Abi Taliba, da su jedne prilike glavešine Kurejšija došle kod Ebu Taliba. Da su kod njega došli. I da su rekli, kaže, ovaj tvoj, Muhammed, kaže, od nas, kaže, grdi naše bogove. Govori da je samo jedan bog, da nema više bogova. Razdvaja nas, razdvaja naše džemate, našu zajednicu. Pa daj, možemo li nešto da mu damo da se toga okani? Da se okani poziva u to. Da mu damo žena, najljepši žena, da mu damo i metka, šta god hoće, da bude kralj, da će mu da bude kralj. Ali samo da se okani pozivanja u to. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Kad smo to rekli, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam. ما انا باقدر على ان ادع ذلك لكم من ان تشعلوا لي منها شعله كاجي كاو شتو في ماني не можете донијети и упалити то што не можете упалити један трачак овог сунца да ви будете себеб да то сунце гори каже исто тако ја не могу оставити овог што позива као што ви то не можете учинити ја исто тако не могу оставити да позивам овог што позива. Draga braću, to je ličnost onoga koji poziva Allahu subhanahu wa ta'ala. Poslanik sallallahu, pogledajte ovdje ličnosti poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Nema da mu daš nešto. Danas ljudi da Allah dželešanu sačuva među lemom, učeni ljudi, danas zastupa jedna mišljenja. Malo prošlo vremena promijenio ta mišljenja. Promijenio i sve svoje principe. Dobro, bilo islamski učenjaka, o tome smo govorili, promijeni svoje mišljenje, fiksko, pravno mišljenje. Imam Šafi imao dva mezheba. Mezheb dok je bio u Iraku i mezheb kada je došao u Egipat. Zato što je vidio, došli do njega neki hadisi, vidio da se običaji ljudi razlikuju, promijenio neka svoja mišljenja. Međutim, danas ljudi svoje principe ostavljaju, svoje načela ostavljaju. Zbog čega? Zato što mu neko kaže, slušaj, imat ćeš dobru platu, daćemo ti to, ali šuti. On kaže, dobro,
nema problema. Ja ću ono, naš, pozivati, ali nekako drugačije. Međutim, sa ona, njegova želja, sa ona, sve je to otišlo radi čega? Radi nekoliko nula. Radi nekoliko nula, sve to nestaje. Znači, to su ličnosti koje nisu jake ličnosti. Dok čovjek kada je jaka ličnost koja se povodi za poslanikom, sallallahu alaihi sallam, ovo je njegovo pravilo. Ja ne mogu ovo ostaviti ko što vi ne možete. Može li sad neko upaliti sunce? Ne može. Isto tako ja ovo ne mogu. Ovo je moj put i ja pozivam. I zato pogledajte učenjake ovog ummeta. Do današnjeg dana i ubijani su, i u zatvore zatvarani, i iskušavani, i zabranjivani da drže predavanje, sve to. Međutim, jesu li se promijenili? U jednom centu se nisu promijenili. Zbog čega? Zato što znaju što poziva i radi koga poziva, radi Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato neki dan sam gledao intervju sa jednim šejhom koji je bio u zatvoru pa izašao. Kaže, ja sam ljudima koji su me zatvorili rekao, dajte mi pravo koje je Ebu Džehl dao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, dajte mi pravo, znači tražim od vas da mi date pravo koje je Ebu Džehl dao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Koje je to pravo koje je Ebu Džehl dao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, Ebu Džehl je dao poslaniku alejhi salatu ve selam da poziva, da govori. Kaže, dao mu je pravo, poslanik je išao Mekom, kad je bio hađ, išao bi pozivao bi plemena. Jest, Ebu Džehl, njegova družina su išli iza i govorili, laže, siherbaz, čarobnjak, ovako. Međutim, dali su mu priliku da govori. A kaže, vi meni sad ne date priliku ni da govorim. Ovo govori ovaj jedan šejh, jedan učenjak. Pa kaže, dajte mi to pravo, kaže, da ja govorim ljudima, a vidite za mnom i govorite, laže, čarobnjak, laže, siherbaz. Ali dajte mi da ljudi čuju. Znači, pogledajte kako čovjek kada je na pravom putu, kada je ličnost, kako jako poziva, nema promjena. Ljudi danas, jer o tome smo govorili kada bi ljudi, znači kada bi ljudi trebali da se okretaju prema ljudima koji su na vlasti, danas svakakve budale dolaze na pozicije. Onda kad bi ljudi se tako mijenjali, onda bi čovjek u svom životu 20 pravaca promijenio, 20 mezheba promijenio. Da tako kažemo, sad je ovaki, sad može, sad ne može, sad između se. Jar, kakva je to vjera? Vjera je jedna. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Reci, ovo je moj put. Ja njemu pozivam. I zato je Abu Talib, kada umire Abu Talib, ko što je zabilio žima muslim u svom sahihu, dolazi mu poslanik sallallahu alaihi sallam. A između njega su također bile glavešine. Bile su glavešine Kurejša. I govorile su mu šta? Abu Talibe, nemoj da promijeniš svoju vjeru. Umri na čemu je bio Abdul Muttalib. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem u istom momentu, pazi, u istoj sobi, ovim govore, umri na čemu je umro Abdul Muttalib. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori, pogledaj subhanallah, milosti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Taj je čovjek čuo, taj je čovjek sve te godine slušao poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako poziva. Ali nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, a valla si slušao od mene godinama, pa umri, crkni, kad nećeš da povjeruješ. Nego u tim zadnjim momentima, poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori, ja am, ja ama, o amidža, kul la ilaha illa Allah, reci la ilaha illa Allah, kelimeten ešfa'u leke biha inda Allah. Reci la ilaha illa Allah, reci tu riječ sa kojom ću ti ja posvjedočiti na sudnjem danu. Samo to reci. Ja ću ti posvjedočiti sa tom, ja ću se zauzimati za tebe. Ja ću se zauzimati za tebe. Jer poslanik sallallahu alaihi wa sallam, šta je šefat? Koliko je tražio poslanik sallallahu alejhi ve sellem da mu Allah dželešanu da šefat, da se zagovara za ljude iz svog ummeta, griješnike. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu koji je zabilježio ima Muslim u svom sahihu, kaže, Allahu dragi, Isa alejhi selam je rekao to i to. Isa alejhi selam je rekao, in tu'azibhum fa innahum ibaduk. Ako ih kazniš, pa oni su tvoji robovi. A ja kažem, ummeti, ummeti. A Allahu, ja kažem, moj ummet, moj ummet. A ja kažem, moj ummet, moj ummet. Pa Allah subhanahu wa ta'ala reče Džibrilu, ja Džibrilu, idhab ila Muhammad fa kul lahu, inna se nurdike fi ummetike wala nesuk. O Džibrilu, idi Muhammadu i rec mu, da ćemo ti da budeš zadovoljan i nećemo te ožalostiti. Nećemo te ožalostiti. I zato pogledajte jedan, više hadisa govori o šefatu. Kako će poslanik sallallahu alaihi wasallam zagovarat se za griješnike, za one koji su zaslužili džehennem na sudnjem danu. Zagovarat će se poslanik sallallahu alejhi ve sellem za njih. I kad je umro Ebu Talib, umro je sa riječima ala milleti Abdul Muttalib. Umro je sa riječima ala milleti Abdul Muttalib. Umirem na vjeri Abdul Muttaliba. Umirem na vjeri Abdul Muttaliba.
I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je vidio da je tako umro, šta je rekao? Kaže: "La astaghfiranna laka ma lam unha anhu." Kaže: "Tako mi Allah, tražit ću oprost za tebe sve dok mi ne bude zabranjeno." Tražit ću oprost za tebe sve dok mi ne bude zabranjeno. Pa Allah subhanahu wa ta'ala po pitanju smrti Abdulmutalib, Ebu Taliba, objavio dva kuranska ajeta. Prvi ajet sure Teube: "Ma kana lin-nabiy wal-ladina amanu an yastaghfiru lil-mushrikina walau kanu uli qurba." Ne doliči i ne treba poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ni onima koji vjeruju da traže oprost za mušrike, pa makar i bili najbliža rodbina. I drugi kuranski ajet sure Al-Qasas: Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Ti ne upućuješ koga hoćeš, koga voliš, nego Allah upućuje koga hoće. Ti ne upućuješ o Muhammedu onoga koga voliš. Volio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem Abu Taliba. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem iz ovog kuranskog ajeta vidio volio Abu Taliba, iako je bio mušrik. Volio ga je. Nije volio njegova djela. I zato musliman kada ne voli, kada mrzi nekoga, mrzi ga radi njegovih djela, ne radi njega kao ličnosti. Ne radi njega kao ličnosti. Innaka la tahdi man ahbabta. I ovdje vidimo da Allah dželle šanu jedini taj koji daje uputu kome hoće. I zato je bilo teško poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, draga braćo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao tu veliku želju. I bez te velike želje ne može uspjeti onaj koji hoće da poziva ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Neko ima imetak, hoće da poziva Allahu subhanahu wa ta'ala, ima na raspolaganju milione, međutim nema neke velike želje. Njemu svejedno pročitalo tu njegovu knjigu koju izda 10 ljudi ili 10.000. Njemu je bitno da to ide, to je njemu postao posao. Njemu nije bitno da li će negdje na predavanje doći 10 ljudi ili će doći 1000 ljudi. Bitno je da to bude. Čovjek ima imetak, ali nema želje. Kakva je to dava? Nema tu dave. Čovjek ima znanje, ima ilu, doktor nauka, magistar nauka. Međutim, kažem, šta ću ja, ljudi neće, bogati, ono, znaš kako je, tako vrijeme ljudi neće, šta ću ja sad? Ja kažem, dođem u džaviju, njih nema, što bi ja sad džabe dolazio radi jedno ili dvoje ljudi. Ima li tu uspjeha u davi? Nema uspjeha u davi. Međutim, čovjek, kada ima želje, kada ima znanje, ispravnog znanja iz Kur'ana i sunnata poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa makar to znanje bilo malo, ali ima ovu veliku želju, Allah dželle šanu će preko njegovim sebebom i preko njegovih ruka uputiti više ljudi nego što će uputiti putem ljudi koji su doktori ili magistri islamskih nauka. Ako čovjek ima znanja, ali ispravnog znanja, pa makar malo, ali ima iskrenost, ima ovu veliku želju, Allah dželle šanu će dati da ljudi krenu tim pravim putem. Draga braćo, ovo je jedna od velikih pouka za islamske sure. Druga stvar koju još imam u ovom uvodu, jeste da Allah Đelešanuhu upravo u ajetu, dva ajeta, prije nego što će početi kazivanje o momcima iz pećine, Allah Đelešanuhu govori o dunjalku. Allah Đelešanuhu kaže: "Inna dja'alna ma'ala l'ardi zinatan laha." Mi smo sve što je na zemlji učinili ukrasom. "Inna dja'alna ma'ala l'ardi zinatan laha linabluvahum ejuhum ahsanu amela." Mi smo sve što je na zemlji učinili ukrasom, kako bi ljude iskušali koji će od njih bolja djela raditi. Wa inna laja'aluna ma 'alayha sa'idan jumsa. I mi ćemo tu zemlju posle toga pretvoriti u jednu ledinu. U jednu ledinu na kojoj nema nikakvog ploda. Sa'idan jumsa znači ledina na kojoj nema nikakvog ploda. Draga braćo, ovdje s ovim kuranskim ajetom moramo da obratimo pažnju na jednu stvar. A to je da u ovom kuranskom ajetu, kao i mnogim kuranskim ajetima, Allah dželle šanuhu govori nam o suštini dunjalka. Allah dželle šanuhu nam govori o dunjalku i o suštini dunjalka. Ovu stvar, većina nas možda misli da tu stvar znam. Ono, znamo da čovjek na dunjalku da nije vječno, da je prolazno, treba činiti dobra djela i tako da. Međutim, pogledajte na koliko mjesta na različite načine Allah subhanahu wa ta'ala govori o dunjaluku. Navodi nam slikovit primjer dunjalu kada je dunjalu taki i taki. Pa nam kaže dunjaluk je taki i taki. Pa nemojte teži za dunjaluk, tako dalje. U Kur'anu, poslanik sallallahu alaihi wa sallam u svom sunnetu. Draga braćo, stvar je veoma bitna. Stvar je veoma važna. Jeste li vi vidjeli, ovo sad pitanje vas pitam, pitam sebe, pitam vas. Jeste li vi vidjeli da neko od omladine koje je došao i klanio 5 vakat namaza, i klonio se harama,
i ostavio te namaze i vratio se svojim haramima, zbog čega je taj čovjek to uradio? Jel taj čovjek uradio zato što je posumnjao u islam? Nije. Jel taj čovjek to uradio zato što je rekao ja više ne vjerujem u Allaha? Nije. Jel uradio zato što je rekao ja ne vjerujem u sudnji dan? Nije. Radi čega je uradio? Uradio radi dunjaluka. Čovjek, pa makar da je 10 godina bio, radi čega je to uradio? Uradio radi dunjaluka. Jer fala Allahu dželašanuhu, ova vjera je tako jasna. Ova vjera je tako čista. I ne može, osim mali broj ljudi, koji su zaslužili, ponovo kažemo da Allah, ne može da tu vjeru prihvati i da onda posumnja u nju. I da onda pređe na neku drugu vjeru. Nego najveći, ko što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svaki ummet ima svoje iskušenje. Li kulli ummetin fitna, wa fitnatu ummeti al-mal. Svaki ummet ima svoje iskušenje, a iskušenje mog ummeta je imetak. A iskušenje mog ummeta je imetak. I zato, draga braću, Allah dželle šanuhu, pogledajte u samoj suri Kef, Allah dželle šanuhu, pored kazivanja koje imaju veze sa tim dunjalukom, Allah dželle šanuhu zasebnim ajetima govori o tom dunjaluku. U jednoj kuranskoj suri. Na nekoliko mjesta ćete naći. Ovdje kaže, inna dja'alna ma'ala l-ardi zinata Allah. Mi smo sve što je na zemlji učinili zinalukom. Pa nekoliko ajeta posle toga Allah dželle šanuhu kaže, vodrib lehu metel al hayati dunja. Kaže poslaniku alejhi salatu vesselam, navedi im primjer ovoga dunjaluka. Kama in anzalnahu min as-sama. Navedi Muhammede primjer ovog dunjaluka i reci im da je on kema'in, poput vode, enzallahu mine sama, koje mi ispuštamo sa nebesa, fahtelata bihi nebatul ard. Pa se kaže, plodovi zemlje pomiješaju sa tom vodom i onda biva šta? Niknu. Budu zeleni. Cvijeće bude lijepo. Pa kaže, šta onda poslije toga se desi? Fa asbaha hešimen. Onda poslije toga ti plodovi postanu hešimen. Postanu suhi. Te druhu rijah, kaže, koga vjetar odnese. Koga vjetar odnese. Allah Đelšanu, pogledaj kako nam navodi primjer dunjaluka. Naših života, naših dijela, da je to primjer kao ploda koji se osuši i koga vjetar odnese. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah je kadar sve da učini. Jer kada Allah Đelšanu kaže, faja'alnaha hasidan ka'an lam tagna bil ams. Pa kaže, da mi to pokosimo, taj dunjaluk i ta uživanja dunjaluku ka alam tagna bil ams, kao da kaže juče nikako nije postojalo. Znači za sekundu nestane mu traga. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Yunus ka alam tagna bil ams, kaže kao da juče ništa nije bilo. Draga braćo, dunjaluk, kada kažemo dunjaluk, nije sve od dunjaluka pokućeno. Od dunjaluka, ono što koristi čovjeku za njegov život, za njegovo zdravlje, za njegovu vjeru, to je pohvalno. Međutim, dunjaluk, prepuštanje dunjaluku i stvari koje čovjeka vode da bude ohol, da se diže, da zaboravlja na Allaha, da zaboravlja na stvari koje je Allah Đelešanu naredio, koje je Allah Đelešanu zabranio, to je taj pokuđeni dunjaluk. I tu je zato, pogledajte, sve što Allah Đelešanu je dao stvari na dunjaluku kao iskušenje da bi ljude odvodili od prave vjere. Međutim, pogledajte, žena. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da nešto najbolje što čovjek može imati je šta? Lijepa hajrli žena. Znači, kada je na halal način, to je najveća blagodat dunjaluka. Međutim, pogledajte s druge strane ajet hadisu kojima se govori o ženama. O ženama kao u smislu koje Allah dželešanuhu dao, znači da odvraćaju ljude sa pravog puta. I koliko je samo omladine ostavilo vjeru. Ostavilo vjeru radi ti dunjalučki uživanja, a ponajprije uživanja koje su zovu žene. Ostavilo vjeru. Upravo onako što poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, je bi'u dinahu, prodaje svoju vjeru. Međutim, vjernik treba da zna svrhu tog dunjaluka. I treba da zna svaki put, pa sve ovo. Ta sva dunjaluka je vezano, draga braću, za čovjekovo srce. I svaki put kada se u čovjekovom srcu pojavi, dobro zapamte ovo, obratite pažnju. Svaki put kada se u čovjekovom srcu pojavi ljubav, želja, pohlepa, ono hoćeš, kad vidiš, joj da mi je. Kad vidiš da nekom nešto, pa makar odjeća da bude, pa ono ne da kažeš, vidi ovo toplo. Znači, pa kad je zima, dobro je, pa i ja bi da to imam, zato što mi koristi, čuvam me od hladoći. Međutim, kad vidiš da nečem nešto, pa kažeš, joj da mi je to. Joj da mi je tu odjeću. Joj da mi je to auto. Joj da mi je ta, da mi je kuća. Taj moment kada kažeš joj da mi je, to je nešto što uništava čovjeku vjeru.
Pogledajte, posrećete sad ovaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A prije svega da znamo šta je to. Znači ono kada čovjek u svom srcu kaže joj da mi je. To je ono što uništava čovjeku vjeru. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji zabilježio imam Tirmizi od Kabe ibn Malika. Ovaj hadis dobro o njemu razmislite. Da samo večeras ovaj hadis čujete i da o njemu razmišljate, inshallah, otićemo se koristiti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ma dhibani ja'ani ursila fi ghanamin bi afsada min hirsil mar'i ala ad-dunya li dinihi wa sharafi li dinihi." Kaže dva vuka. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Dva vuka koja su poslana u stado ovaca, nisu ništa gori od čovjekove pohlepe za dunjalukom, za njegovu vjeru." Ste li razumili hadis? Dva vuka koja se pošalju, dva gladna vuka, bani džaje ani, dva gladna vuka koja se pošalju da im se u stado ovaca jedite. Znači dva gladna vuka kada se pošalju na stado ovaca, šta urade? Urade belaj. Naprave nered. Znači pojedu, zakolju. Kaže, to ništa nije gore, to ništa nije gore od toga da čovjek ima ljubav prema dunjaluku i ugledu za njegovu vjeru. To jeste da šteti njegovoj vjeri. Znači, ko što ti vukovi štete tim ovcama i vlasniku tih ovaca, isto tako ta ljubav prema dunjaluku i ugledu šteti čovjekovoj vjeri. I zato šta? Znači, nakon što ta dva vuka prođu, kakve ovce ostaju? Ostaju nikakve. Kakva vjera kod čovjeka ostaje nakon što dunjaluk uđe u srce? Nema ništa od nje. Ljudi ostavljaju vjeru. Ponovo vam kažem, je li neko ostavio vjeru, koji je ušao ovu vjeru, da nas Allah dželešanu učvrsti, je li ostavio zato što je rekao ja više ne vjerujem u Allaha, ja više ne vjerujem u neki od islamskih ili imanskih šartova, nije. Međutim, draga braćo, taj dunjaluk ga pokvario. I zato su učenjaci selefa govorili i ukazivali da čak taj dunjaluk kvari srca uleme. Pa kaže, prenosi se da je Malik ibn Dinar govorio, ittaku sahire. Kaže, bojite se siherbazice. To su one žene koje, znaš, i ovdje ima ono, žene zapisivaju. Pa kaže, nemoj da ti ta zapiše, da ti napravi sihir ili nešto. Govori, ovaj govorio, kaže, bojite se. Kaže, žene koje pravi siherbazice. Pa su rekli, ko je ta? Kaže, tesharu kulubel ulema. Kaže, to je dunjaluk. Kaže, to je dunjaluk, kaže, koji kvari, odnosno sihir koji kvari srca uleme. Znači, dunjaluk je sihir koji čak i srca uleme kvari. Ako kvari srca uleme i ljudi koji svojim glavama imaju Kur'an i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa kako će tek onda da kažemo sa ljudima koji imaju manje znanja od toga. I draga braćo, pazite, ovaj ajet se navodi odma ispred kazivanja o mladićima iz pećine. O čijem ćemo kazivanju početi sljedeći put. Zbog čega? Razmišljajte. Pazite, Allah Đelešanu nam je dao da razmišljamo zbog čega ovaj ajet dolazi ispred ovog ajeta. Draga braćo, po nekim kazivanjima, ti mladići koji su se sakrili u pećinu da sačuvaju svoju vjeru, su bili sinovi kraljeva. Su bili sinovi kraljeva i vladara i ljudi na pozicijama u tom gradu. Znači, bili su sinovi bogataša. Sinovi kraljeva i bogataša. Međutim, ti sinovi bogataša i kraljeva koji su živjeli u vremenu vladara koji nije vladao po Allahovom zakonu i ljudi koji nisu obožavali Allaha subhanahu wa ta'ala, šta su radili? Zamislite samo kako žive sinovi bogataša i vladara. Znači, šta god požele imaju. Međutim, ti mladići su to ostavili i otišli jednu pećinu. Ostavili to i otišli jednu pećinu. Zamislite da čovjek iz jednog raskoša ode da se sakrije jednu pećinu gdje su u toj pećini zaspali. Ko to može uraditi? Može uraditi samo onaj koji razumije ovaj kuranski ajet. Koji razumije dunjaluk. I onako kako Allah Đelešanu govori o tom dunjaluku, da je taj dunjaluk bola iskušenje. Da je taj dunjaluk ukras. I zato uzmi od dunjaluka onoliko koliko ti je potrebno, a drugo ostavi. Imaš viška para, podaj kao sadaku. Imaš viška para, ostavi za nešto da ćeš napraviti neki hajr. Međutim, nemoj imati želje da imaš kule, da imaš gradove. Ako ti Allah Đelešanu dao da si bogat,
Alhamdulillah, zahvali Allah subhanahu wa ta'ala, budi zadovoljni. Neće, alhamdulillah. Ako ti Allah Đelešanu dao da imaš manje, zahvali Allah Đelešanu i na tome. Znači, od oba dvojice se traži da zahvali Allah subhanahu wa ta'ala. Draga braćo, dunjaluka se uzima ono što ti je potrebno. A drugo se ostavlja. Jer smo mi ovdje prolazni. I zato Allah Đelešanu je ovaj ajet o dunjaluku spomenuo nakon što je rekao poslaniku alaihi salatu wasalam. Zar ćeš ti sebe ubiti? Da mu dade znanje da sve je to prolazno. To što si na iskušenjima. Ljudi neće da vjeruju. Sve je to prolazno. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji zabilježi imam Tirmizi. Sa kojim završavamo ovo večerašnje predavanje. Od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Mali valid dunija. Kakve veze ja imam sa dunjalukom. Znači ovako da prevedemo ovaj izraz. Mali valid dunija. Kakve veze. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Imam ja sa dunjalukom. Mathali wa mathalu dunija. Kaže, primjer mene i dunjaluka, primjer mene i dunjaluka, ke methali rakibin, istadalle tahta šeđaratin, thumma taraka. Kaže, primjer mene i dunjaluka je kao primjer čovjeka, putnika, koji nađe neko drvo, nađe neki hlad, odmori se ispod tog hlada i dalje nastavi svoj put. Odmori se malo i dalje nastavi svoj put. A mi, draga braći, isto tako. Prije ovog dunjaluka, smo bili koliko godina, hiljada godina u nepostojanju. Pa smo došli ovdje. Pa ćemo biti samo malo, malo, malo u odnosu na ono što je bilo prije i na ono što će biti poslije. Znači, trepta joka u odnosu na prije i na odnosu na poslije. Alfala Allahu Đalešanu. Allah nam dao, naučio nas, podučio nas radi čega smo na ovom dunjalu. I zato nemojte da dozvolimo da nas neka dunjalička stvar odvuče, pa makar od neke stvari koja je mustahab, koja je pohvalna. A dne od neke stvari da kažemo da Allah Đelešanu sačuva stvar koja je vađib, stvar koja je fars, ili da učinimo nešto haram. Da nas ovaj dunjaluk ne odvrati od nečega što je pohvalno kod Allah subhanahu wa ta'ala. I da još samo spomenemo hadis, također zabilježi imam Tirmizi od Sahel ibn Sa'da i Sa'idija radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعودة ما سقى منها كافرا شربة ماء. Da ovaj dunjaluk kod Allaha vrijedi koliko je krilo mušice, Allah ne bi dao da se kafir, nevijenik, na njemu napije gutljaj vode. Da se na njemu napije gutljaj vode. I zato molim Allah subhanahu wa ta'ala još jednom da nas ovaj dunjaluk ne odvrati od stvari koje Allah Đelešanu naredio. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas ne odvrati od Kur'ana i da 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 što više vremena na ovom dunjaluku provedemo družeći se sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Sljedeće predavanje, ako Bog da počinjemo sa 9. ajetom ove kuranske sure, sa kazivanjem o mladićima, o momcima iz pećine. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari zdravlja i imana, prije svega da nastavimo sa ovim našim druženjima. Kulu qavli hada, wa astagfirullah, li wa lakum, fa astagfirullah.